još mnogo više, prosto Partizan je izuzetno dominantan, je u vremena, da, i vidimo na ovom pobjedničkom postolju, Partizan je šampion, a sasta Partizana za ovu finalnu seriju, Đorđević, Kman, Jaramaz, Lučić, Milosavljević, Bogdanović, Katju, Đavaj, Bešović, Božić, Gisti, Veseli, trener Vladimir Jovanović, šampioni Srbije. Za 2011. godinu rekao Petar Boži, Dušan Kecman, najtrofejniji, Jan Veseli, tri titule sa njima. Vladi Jovanović, šesta titula, pet kao pomoćnik i prva samostalna uz već otvorenu NLB ligu i domaći kup Radivoja Koraća. Milosavljević, Raško Katić, bila je ova prilika za njih da osvoje svoje prve trofeje u karijeri. Dejan Tomašević je ponovo tu, da dodali i ove zlatne medalje. Na toj prilici je štab Partizana takođe izuzetno jako. Vladimir Lučić, nova trupa kuna za ovog igrača, Jane Gist, tadašnji igrač Medvedevog univerziteta i najbolji igrač u tom timu. Draftovan je od San Antonija 2008. godine i prošlog leta igrao je letnu ligu za San Antonio. U Evropi pre toga igrao za italijansku bijelu i za rusku lokomotivu. Došao je tokom sezone za Partizan, pokazalo se još jedno dobro pojačanje za crno-bele. Evo Bogdanović, evo Katića, tu i Lučić. Nemanja Jaramaz takođe sa svojom minutažom u Partizanu u ovoj finalnoj seriji. Nemanja Jaramaz koji je ponikao u Timingu iz Kruševca 2006. u Partizanu, bio kratko u Megi na pozajmici, a prošao se mlađe selekcije, osvojio zlato na Evropskom prvenstvu do 16 godina, zlato na Evropskom prvenstvu do 18 godina. Veseli Tomašević se pozdravljaju, Jaramaz zajedno za njega. I prva tripla kuna za Jaramaza, Bogdan Bogdanović, pojačanje crno-belih nedavno, došao iz Žutko basketa i njegovi prvi trofej, mladi reprezentativac takođe, Nikola Pešaković, došao iz Borca, ali je povređen. Nemanja Bešović došao iz Vojvodine, igrao i za Budućnost i osvojio titulu juniorskog prvaka Evrope, prvi trofej za Bešovića za u Partizanu. A ove godine ne treba zaboraviti da su u timu Partizana bili još Aleksandar Mitrović, da su krenuli sezon u crno-belom dresu i Branislav Đekić, bio je tu slovenački reprezentativac Jaka Klobučar, znate već da je Partizan dugo tražio rješenje na poziciji playmakera. Bojan Popović je bio došao u Partizan, ipak na kraju sve se to završilo sa Kurtisom Dželesom i Dželes je odigrao poslanog malo duže period adaptacije i u Euroligi i uopšte na sva četiri fronta, ali onda zaista fenomenalno MVP. Isti bio MVP završnog kupa Radivoja Koraća, ali jedan i drugi odlični i na onom završnom turniru NLB lige, evo i sad u završnici play-offa. Pekar u trajno vlasništvo sada ide u ruke kapitena Petra Božića. Petar Božić, igrač nekada Zvezdare, Jurijeva, Beobanke, Radničko, Mikijemo Parma. Ovo je moj sedma titula. Petar Božić. Petar koji ide u trajno vlasništvo. Postoje mi četiri kupa i pet kupa u NLB ligi. Dejan Bodiroga. Da, preda Petar, šampion, prelazni Petar, šampion Srbije za 2011. sezonu. Kako to telo i na tribinama i na parketu, pun pioner, sada već je ponovo puni parket navijača koji bi nekako da dođu do telefona da nekog suvenira od crno-belih košarkaša. Pobeda Partizana 86-69 protiv Kelfer Štajda i 18. titula prvaka države za Partizan u njegovoj istoriji. Uz to, ono je još jednom 12 puta najbolji u skupu, tri puta
u Evropskom kupu Radivoja Koraća, jedna titula šampiona Evrope i pet triumfa u NLB ligi. Deseta uzastopna titula za Partizan. Pobjeda protiv Kemofarštalja 86-69, vidim da ide odjevna špica i dakle vreme da se odjavimo za direktno prenose u Beogradskom pioniru. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, prijatno je jedno podsjećanje, Partizan je novi šampion, zapravo stari šampion je ponovo šampion. Pobjeda protiv Kemofarma 86-69. Hvala na pažnji, prijatno.